تدخلني ربي الجنة، هذا أحلى ما أتمنى، أن تدخلني ربي الجنة، هذا أحلى ما أتمنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan na ovome i na onome svijetu. A kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i svoje pravednosti ostavi da luta, njemu nema spasa ni na ovome ni na onome svijetu. Zato molim uzvišenog Allaha, gospodara svih svjetova, da nas uputi, da nas učvrsti, da nas učini od srećnih i na ovome i na onome svijetu. Amin ya rabbel alamin. Kao što smo i već najavili, noćas će tema biti vezana za ukrašavanje džamija, za ukrašavanje mesdžida, mjesta gdje se obavlja namaz ili mjesta gdje se ljudi sakupljaju radi padanja na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta zapravo znači mesdžid? Kod nas ovdje na našim prostorima je poznato kao džamija. Arapska riječ džamija, to bi značilo univerzitet. Univerzitet, a zove se zbog toga što se tu sakupljaju ljudi. Ili skup ogromnih ljudi, skup fakulteta, skup znači ono gdje se ljudi sakupljaju. A mesdžid po pravilu trebalo bi se zove mjesto gdje se klanja, gdje se čini seđda. Znači imamo seđda i mesdžid, izvedena znači riječ. Mesdžid je mjesto gdje se od glagola seđede, učiniti seđdu, mjesto gdje se čini sežda naziva se mesdžid. Zato kad govorimo, spominjemo mesdžid, mjesto gdje se čini sežda, a ne džamija gdje se okupljaju ljudi radi nekih potreba, dunjalučki ili ahiretski, nije bitno, uglavnom sakupljanje ljudi. Mi govorimo o mesdžidima, mjestima gdje se čini sežda. Za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, prvo što je Allahov poslanik uradio nakon hidžre, nakon što mu se stvorila mogućnost da izgrađuje, da učvrsti muslimane, da učvrsti postojanje islama, islamske države, bilo je izgrađivanje džamije. Bilo je izgrađivanje mesdžida, znači kaže mesdžid kod nas je poznato kao džamija. Izgrađivanje mesdžida da se ljudi tu okupljaju. Prva svrha mesdžida bilo je direktno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ste čuli hadise kad bi dolazili ljudi pa bi pravili neke probleme po džamiji, pa bi im Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio tiho i lijepo, podučavao je ljude kako da se obhode prema mesdžidu. Pa bi govorio: o Allahov robe, nije ovaj mesdžid za podizanje glasa, nije ovaj mesdžid za pljuvanje, nije ovaj mesdžid za neke druge potrebe ili za neke druge stvari, doista je mesdžid uspostavljen, sazidan, izgrađen da bi se obožavao Allah subhanahu wa ta'ala, da bi se činila seđda, da bi se učio Kur'an i da bi se ljudi punili duhovno, odnosno da bi svoje duše napajali. Pored ovih svrha koje smo spomenuli, mesdžid je imao i neke druge svrhe koje su bile za pomoć ili u korist islamu. Pa je Allahov poslanik u mesdžidu sjedeo i razgovarao sa svojim ashabima o vojsci koju bi trebao da pošalje, o sirotinji koju bi trebao da pomogne, o nekoj izgradnji Medine, kako da naprave, kako da izgrade, kako da izmisle planove da se zaštite od nevjernika i tako dalje. Pa kad bi imala neka vijest da se saopšti ljudima, muezin umjesto da se popne, odnosno kad se popne da uči ezan, umjesto da uči ezan pravi, on bi govorio es salatul džami'a, što bi značilo dođite radi okupljanja. Ne znači direktno radi uspostavljanja namaza, nego okupite se
sad ste nam potrebni, imamo neke druge stvari da vam saopštimo. Pa bi Allahov poslanik Muhammed s.a.v. koristio te prilike i obraćao bi se svojim ashabima i podučavao bi ashabe i davao bi im smjernice kako da nastavili, kako da se u datim situacijama opode. Stiže vojska, napada Medinu, Allahov poslanik naređuje muezinu, muezin izlazi, es salatul džami', dođite, ukupite se, hitno, brzo da razradimo taktiku kako da sačuvamo našu Medinu. Pa bi se onda to i dešavalo. Također, šta se još radilo ili šta je bilo osnova mesdžida jeste podučavanje. Bile su halke. Uspostavljeno je bilo šta? Učenje u halkama. U svakom ćošku, da jedan drugoj ne smetaju, u jednom ćošku bili su učenjaci koji su podučavali obični svijet ili obične ljude fikom, drugi tefsirom, četvrti tamo neki peti, imali su neke svoje halke teđvida, imali su neke halke učenja Kur'ana, imali su neke halke koje su ljudi pohađali i tu sticali posebno znanje. Poseban beričet sticanja znanja jeste u džamije. Pazite, mi imamo univerzitete, imamo danas katedre, imamo danas posebne stolove, imamo danas kompjutere, imamo danas video bimove, imamo danas sve na svijetu u tim nekim ili na tim nekim univerzitetima, ali verujte, nema znanja. Nema beričeta, nema znanja. Ne može čovjek tu lahko da uči. Gdje se uči i gdje je beričet? Mi mnogo zaboravljamo, mnogo puta treba da se podsjećamo. Ko ti Allah da u nečemu beričeta, zapamti, tu je hajr. Ti uradi sve na svijetu ako misliš da napreduješ, da pomogneš, da učiniš, ali ako nema beričeta, džaba ti je sve. Džaba ti je sve. Allah daje beričeta, pa je Allah garantovao i garantuje da će u džamije do sudnjeg dana biti beričeta. Da ljudi koji se okupljaju u džamije, uče u džamije, proučavaju u džamije, koriste džamiju non stop. Tu na prvom mjestu, pored toga što on ima beričeta, ima veliki hajir i onaj koji je ovakufio džamiju. Ili onaj koji je sagradio džamiju. Zamislite sad naš rahmetli hađija, rahmetli Meho, koliko ima sevapa kad svi ljudi dođu ovdje pa klanjaju, pa slušaju predavanje, pa non stop imaju halke, uče ljudi Kur'an, uče ljudi ovo, uče ljudi ono. Funkcioniše džamija. Radi, živi. Zamislite koji je to sevap. Nekad su ljudi govorili, čim se završi namaz, beži napolje iz džamije. Šta ćeš u džamiju po cijel dan? Uči, zikri, oživljava džamiju. Jer mi svi znamo da je džamija šta sama po sebi ili mesdži sam po sebi, šta je on? Beton. Nema od njega ništa sam po sebi. Kad je beton, ne može da ima ni nagradu ni kaznu, ali šta je duša mesdžida? Duša mesdžida su džematlije, duša mesdžida su ljudi koji uče, koji proučavaju, koji stalno hoće da oživljavaju mesdžid. A oživljavanje mesdžida biva na takav način da se što više uči, proučava i tako dalje. Pazite taj mesdžid za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neko će reći, pa to je bilo nekad davno, nije moglo da bude ljepši. Nije dao Allahov poslanik da se gradi taj mesdžid kao neka kula, kao neka građevina koja je mnogo skupa, koja je mnogo ukrašena, koja je mnogo... Nego je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da to bude od običnog blata, da se pokrije palmovim lišćem, da ne bude nešto posebno. Zbog čega, rekao sam, beton, građevina nema ništa, ali ono što je unutra, ono što se dešava u njemu, ono je duša. Pa iz tog mesdžida koji nije bio uopšte ukrašen, koji nije bio uopšte doteran, koji kad bi ga neko vidio, rekao bi, šta li im je ovo, Bog dragi zna. Od tale je izašla vojska pa je osvojila i Persiju, i Vizantiju, i Jemen, i Evropu, i Afriku, i Aziju, i sve redom. Od tale je izašla vojska koja se odgojila i ljudi koji su proširili Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Mi danas dolazimo tek počinjemo našu ovu temu koju hoćemo da govorimo. Mi danas, nažalost, mnogo gledamo šta će drugi reći, hoće li se to svidjeti ljudima, neće, hoće li se ljudi diviti tim ili neće, kako će ljudi govoriti o tome, hoće li biti dobro, neće, tako dalje. A niko ne gleda duh, niko ne gleda dušu te džamije, kao što rekao smo, džemat. Postoje ljudi koji
stavi tepi, kaže, nemoj slučajno, moraš da paziš, nemoj puno da klanjate, da ga ne utepkate, treba da bude non stop dobar tepi, tako dalje. Hoće da ukrasi nešto i tako to da ostane, da se to ljudi dive, da se ljudi čude, a do toga nema ništa. Ulažemo mnogo više novca nego što je potrebno. Vidjet ćete kasnije, pripremili smo slike, vidjet ćete kako ljudi izgrađuju džamije ili šta se ulažu. Za jednu džamiju mogli bi da naprave na desetine džamija. Pazite, kad govorimo o prostranstvu džamije, alhamdulillah, treba da je prostrana, to nije problem, to nije rasipanje. Rasipanje je ukrašavanje bespotrebno, koje nikom ne koristi. Evo sad je ova džamija mala, mi ne bismo mogli da stanemo. Ne bi imali ni mi ovoliko sevapa, ni rahmetli hađija, niti bi mogli da se u ovom broju sakupimo. Zato kažem, kad se govori o prostranstvu, veličini džamije, to je drugo. Ali unutar džamije ili ukrasi bespotrebni, kad počnu da se gomilaju i da se bacaju pare, onda je u tome problem. Muslimanima je u svemu zabranjeno da se rasipaju. Pa čak i kad je u pitanju džamija, zabranjeno je da se rasipaju. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرُ تَبْذِيرًا. Dadni pravo koje ima onaj koji je potreban siromahu, dadni njegovo pravo. Dadni pravo putniku, dadni pravo miskinu, ali nemoj da se rasipaš. Pazite, ni kad je udjeljivanje, nemoj da se rasipaš. Innel mubedhirine kanu ihvane šejatin. Doista su rasipnici šejtanova braća. Doista su rasipnici šejtanova braća. Wa kane šejtanu li rabbihi kefuru. A šeitan je poreko ili nezahvalan je Allahu gospodaru si svjetova. A ti hoćeš da si šeitanov brat. Po čemu? Po rasipanju. Isto također, kad su u pitanju naše kuće, kažem, uzvišeni Allah spontano, u ničemu ne da se rasipamo. Pa čak ni u džamijama, a kamoli tamo kod naših kuća, kad čovjek mora da ima sve da mu bude vrh, sve da bude markirano, sve da bude, to je samo tafra. Nema od toga ništa, opet je ono markirano i ono opet mora se mijenja. Nekog godina pa opet baci, daj novo. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja beni Ademe, hudu zinetekum inde kulli mesjid. O sinovi Ademovi, lijepo se obucite kad god krenete u džamiju. Uvašrabu wala tusrifu. Opet uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: jedite i pite, ali ne pretjerujte. Znači, imamo ovamo, prije ste vidjeli pretjerivanje u novcu, šejtanov brat, pretjerivanje u hranu, ponovo Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje. Pretjerivanje nije svojstveno muslimanima. Ali nažalost, opet kažemo nažalost, mi smo danas mnogo stvari pomiješali. Mi hoćemo da se takmičimo sa nekim drugim narodima, sa nekim drugim religijama, sa nekim drugim civilizacijama, pa ako oni naprave svoje neke tamo bogomolje ili naprave neke svoje samostane i tako dalje, mi hoćemo i mi da to nešto bude tako napucano. Pa kad uđe čovjek na vrato džamije, on umjesto da mu padne na pamet, ovdje idem da klanjam Allahu subhanahu wa ta'ala, da se pokorim Allahu subhanahu wa ta'ala, on radi, ovo nikad vidio nisam. I onda krene da klanja Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Nema znači tog namaza ništa. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi u tom blatu, kaže, mesdžidu od blata kojeg su oni imali, tu su prolivali suze. Tu je bila skrušenost, tu je bio ibadet, tu je bila pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Što smo god više materijalno napredovali, što smo god više naše džamije ukrasili, naša osjećanja su propala. Naša unutarnja osjećanja kad je u pitanju ibadet su propala i mi smo to izgubili. Danas, evo pa kažem, pored tih savremenih sredstava koja mi sve imamo padaju na pamet, ako mikrofon zaškripi, svi nas uznemiri u namazu. Odmah osjećaš nešto nije u redu s našim namazom. Uznemirava nas. Hoćemo da nam bude bolje, da nam bude lakše, a onda samo malo ko nešto skrene, desi se da nam to nešto ne ide kako treba. Mi ne negiramo da džamija treba da bude, kao smo prije rekli, velika. Da treba da bude čista.
da treba da bude opremljena sa lijepim kupatilima, sa lijepim abdeshanama. Šta kažem, ili na šta mislim lijepim, da budu čiste, da budu skladne, da budu na ruku džematlijama, da se ne tiskaju ljudi po abdeshanama pa da čekaju naročito gdje su velike džamije, pa onda ima samo jedna česma ili dvije česme, pa čekaj, pa samo ima jedno kupatilo, pa čekaj, pa... Znači, na to se ne odnosi. Ovo su osnovne stvari, osnovne potrebe koje mora da ima. Gdje je problem? Problem je, kako kažu islamski učenjaci, zapamtite, u ukrašavanju zidova. Ima džamija koje zidove svoje ili ljudi koji su svoje džamije ili zidove svojih džamija obložili zlato. Pa ima po Iraku, zove se zlatna džamija, stavili i kupole od zlata. Pazite, kamo sreća da su negdje u neku sirotinju napravili 5, 6, 10 novih džamija, nego da prave kupolu ili kube od zlata. Pa imaju ljudi koji posebno lijepe i farbaju zidove. Sad su, nažalost, počeli da stavljaju i pločice unutar po svim zidovima, pa kad uđeš u džamiju, kao da si u neko kupatilo. Suprotno, pa onda ljudi se dive i gledaju šta se dešava, čitaju ono što je ispred njih i zamaraju se umjesto da Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno ispovijedaju vjeru. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ljudi ne budu divili svojim džamijama i naticali se u izgradnji džamija. Šta znači naticali se u izgradnji džamija? Ne misli se naticali se ko će više džamija da izgradi, nego ko će da izgradi bolju, lepšu, pa da se ljudi dive kad uđu, da se ljudi čude. Na to se misli. Kaže Allahov poslanik, pazite, Allahov poslanik, ponovno vam kažem, o njegova džamija kakva je bila. Sedi u svojoj džamiji, Allahov poslanik, ljudi nisu mogli sada zamisle, i kaže, vidite li ovu našu džamiju, obično blato, pokrivena lišćem, prokapinje, lijepinim se, blato nam se lijepili pijesak, kad malo padne kiša, pokvasi se, lijepinim se pijesak po čelu. A doći će vrijeme kad će ljudi zaboraviti duh džamije, nego će misliti samo na ove zidove. I neće nastupiti sudnji dan dok se ljudi ne budu naticali u izgradnju tih džamija ili ulepšavanju džamija. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, izgrađivaće zidove, a zapostavljaće džemat. Pa vi vidite koliko ima tih lijepih džamija unutra sređeni i doterani, jedva da ima po jedan saf ili 5-6 ljudi da klanjaju. Zapostavili su, kamo sreće da su kupovali ljude, da su im plaćali ili da dolaze u džamiju, da nisu lijepili ili trošili po zidovima i po ukrasima. Pa umjesto da je džamija puna, umjesto da je džamija živa, džamija je mrtva, 2-3 čovjeka, a velike pare se uložile. Poznati ashab Ebu Derda, on je bio jedan od mudrijih ashaba, kaže Ebu Derda, kad se budete divili vašim džamijama i kad budete ukrašavali vaše mushafe, Kur'ane koje imate, propali ste. Tad čekajte vašu propast. Tad ste izgubili sve što imate na ovome svijetu. Kad se s tim budete zamarali, da ukrašavate, pa čak šta, i Kur'an da se ukrašava, pa ima zlatne korice, pa pozlačene, pa ima ovo, pa ima ono i tako dalje. Zlatan na policu, ne dira ga niko, ne diraj, to je zlatno, nemojte takneš slučajno. Suprotno treba. Treba da bude pristupačno svakome. Evo ti, da ne bude skupo, da može lahko da se dođe do njega, da može lahko svakom da se podijeli, da može lahko svako to da uzme u ruke. A ne da se ukrašava, sređuje, pravi se nešto od njega skupo i onda niko to ne smije ni da dira. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, od predznaka sudnjeg dana, prije smo rekli neće nastupiti sudnji dan, tako ima jedan hadis, drugi hadis stoji, od predznaka sudnjeg dana kad budete ukrašavali vaše džamije. Islamski učenjaci su postavili neke edebe kako treba da se ponaša insan kad uđe u džamiju. Kako treba čovjek da se ponaša
da bi ta džamija stvarno imala svoju svrhu i da bi mogli da reknemo da je ta džamija živa. Prvo pod broj jedan, čovjek kad krene od svoje kuće, kad krene prema džamiji, da se lijepo obuče. Šta znači da se lijepo obuče? Ne misli se da obuče najskupoceniju odeću. Ne misli se da kupi posebno teko tamo Armani odijelo, da kupi nešto i tako dalje, nego se misli da čovjek uzme odeću koja je prikladna, široka, čista, lijepa. Čovjek kad krene u džamiju da obavi namaz, treba da zna da ima susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Da ide da doziva Allaha subhanahu wa ta'ala, pa neka dobro povede računa kako se oblači. Meni je mnogo krivo kad vidim da na vratima opštine, vratima bolnice i tako dalje, kod emek zabranjeno je da se uđe sa, ne znam ti, kimoni rukavima, zabranjeno sa šorcevima i tako dalje, dođu ljudi u džamiju, obuče šorc. Dođe čovjek u džamiju, obuče bilderku i tako dalje. U običnu ustanovu, kažem bolnicu ili opštinu, ne smiješ tako dođeš, a došao si pred Allahom subhanahu wa ta'ala u tom nekom šorcu gdje ne bi smio dole da se pojaviš, gdje bi te obezbeđenje vratilo. Treba da uzmemo obezbeđenje ispred džamije tamo i da gledamo ko ima šorc po merama, ko nema i tako dalje. To čovjek treba sam da osjeti. Sam da razmisli o tim stvarima i da kaže Allahu dragi, ne idem na fudbal, ne idem znači tamo gdje, nego idem pred Allahom subhanahu wa ta'ala, kažem da obučeš široku odeću, prikladnu i lijepu za razgovor sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Da čovjek povede računa o mirisu, odnosno da se namiriše. Da čovjek koji dolazi da vidi, ako se osjeća, svako može da osjeti prvo sebe pa onda i drugoga, da se čovjek pripremi, da se dotera, da uzme miris, da stavi neki lahki, ne mora da stavlja nešto što će gušiti ljude, nego opet da nađe neki miris koji je prihvatljiv kod ljudi. Imaju stari ljudi koji ne mogu da prihvate mirise teškim i tako dalje, da pobegne, da ne bude ni pored njih u safu, ako je stavio neki jači miris, nego neka se skloni, neka pobegne od njih. Aisha radijallahu anha prenosi da su za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad bi dolazili ljudi na džumu, pa se ne bi okupali, nego bi se od rada malo osjećali, od znoja, znači osjećali bi se ljudi, kaže Aisha radijallahu anha, bilo bi im rečeno, a što se makar niste istuširali. Što se makar niste istuširali kad ste došli u gužu sa ljudima, kad ste došli na džumu gdje je puna džamija, što se makar niste pripremili kako treba. Također, u stvari koje su mnogo bitne jeste, mi malo ovdje koristimo mi svak, koji pomaže čovjeku da očisti svoje zube, da očisti svoja usta, da uljepša miris svojih usta. Mi nekad jedemo neku hranu koja se osjeća. Vjerujte, ko koristi misvak ne može posle toga da se osjeća ta hrana. Allah subhanahu wa ta'ala je dao to drvo ili misvak mnogo čudno, koje neutrališe sve te mirise, koje neutrališe sve ono što ljudima smeta. Dođe čovjek, osjeća mu se iz usta, stane u saf, onaj pored njega ne može da klanja miro. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista se meleki uznemiravaju od onoga od čega se uznemiravaju ljudi. Ti si otišao, sad treba meleki da ti zapišu da si klanjao, međutim onaj pored tebe cijelo vrijeme, alhamdulillah. Ne može da se koncentriše, meleki si oni vrate, ne zapisuju ono tvoje što su trebali da zapišu. Pa neka čovjek dobro povede računa oko ti stvari. Također, od edeba ili lijepog ponašanja prema džamiji u džamiji jeste da čovjek porani. Kad je slobodan, kad je dokon, kad nema neki obaveza, da ne bude od onih koji stalno kasne. Pazite, kad bi insan bio svestan koliko vrijedi samo prvi tekbir. Početni tekbir, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prvi tekbir ili početni tekbir vrijednije kod Allaha nego sve što postoji na zemlji. Nego sve što postoji, znači, na kugli zemaljskoj. E šta mislite, ima ljudi koji stalno, konstantno bježi im ovaj prvi tekbir. Oni to ne osjećaju, nego nekak ima vremena, odlazi u džamiju, propada mu tolika vrijednost. On trči, troši gorivo, trči, umara, sve to, a na kraju dođe, izgubio pola vrijednosti namaza zbog toga što je bio u pitanju minut ili dva. A imao je vremena, nije bio spriječen. Također,
skrušenost u namazu, a rekli smo da ukrašavanje džamija unutar zidova, natpisa, ne pomaže čovjeku da bude skrušen u džami. Ne pomaže čovjeku da bude skrušen u džami, a osnova svega je da čovjek bude skrušen i da čovjek obožava Allaha subhanahu wa ta'ala skrušeno i da moli Allaha da se ne obazire oko sebe. Također da čovjek ne zaboravlja dove kad krene od kuće. Tu mi nekako čini mi se zakazujemo. Mnogo nas ometa telefon, mnogo nas ometaju poruke, mnogo nas ometaju neke druge stvari. Allah ne boje se čovjek zapita kad sam proučio dovu, kad sam pošao iz kuće prema džami da se sjetim da proučim dovu. A odgovorimo na stotinu poruka, javimo se na stotinu nekih poziva i tako dalje, a zaboravimo da proučimo dovu koju je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. učio. Mnogo lahka, ne treba ti na arapsko. Može da kažeš na naše, Allahu dragi, moli se za svjetlost Allahov poslanik. Allahu dragi, daj svjetlost u mom srcu. Daj svjetlost upute, daj mi svjetlost ispred, daj mi svjetlost iza mene, daj mi svjetlost s desne, daj mi svjetlost s lijeve strane, uputi me gospodaru moj. Nije ništa teška posebno dova. Mnogo lahka dova. Da čovjek sjeti da zamoli Allah za jedno, za dvoje, uhar je bolje nego ništa. Pa imamo dove kad čovjek ulazi u džamiju. Također mnogo bitne dove da se nazove, donese selevat na poslanika Muhammeda s.a.v. i da se kaže Allahumma iftah li min abwabi rahmetik. Mnogo lahko, gospodaru moj, otvori mi vrata tvoje milosti. Otvori mi vrata tvoje milosti nakon Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Mnogo lahka dova. Kad izlazi, gospodar, otvori mi vrata tvog beričeta. Sad tražim beričet. Sad sam dok sam u džamiji, kad sam ulazio u džamiji, molio sam za rahmet. Da mi se smiluješ. Sad sam završio namaz, izlazim u dunjaluk. Vraćam se dunjaluku. Tražim ti da mi podariš beričeta. Da zaradim na halal način. Da mi olakšaš zaradu. Mnogo jednostavne dove, a imaju veliku vrijednost, imaju veliku vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Također da se ide skrušeno i smireno u džamiju. Veliki problem je kod nas ovdje, kažem, u našoj džamiji oko parkiranja. Ne smije čovjek da dozvoli niti da isikira, da iznervira drugoga, niti njega neko da iznervira zbog tog parkiranja. Kaže Allahov poslanik, kad idete u džamiju, dobro čuvajte da budete skrušeni, smireni i ponizno da se krećete prema džamiji. Što misliš kad te neko iznervira oko parking ili ti nekog iznerviraš, kakav ti uđeš u džamiju? Jesi li skrušen? Nisi. Jesi li smiren? Nisi. Jesi li... To čovjek treba opušteno to da prihvati sve, da ne može da bude sve savršeno. Da ne može da bude sve savršeno, nikad neće napraviti da svi ljudi budu 100% kako nama odgovara, već uvijek će imati nekog ko će strčati i tu čovjek treba da se opusti i da se oko toga ne nervira i da se ne sikira. Također, bitna stvar jeste od lijepih stvari da čovjek koji je bliže džamiji ide pješke, da ide pješke prema džamiji, da ne uzima automobil. Baš zbog toga što kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. svaki korak čovjek koji učini, Allah mu obriše po jedan grije i podigne ga po jedan stepen. A mi non stop samo što brže, lakše i tako dalje. Ne kažem haram, zabranjeno. Ali je mnogo bolje da čovjek ide pješice prema džami. Zbog čega je bolje? Obratite pažnju. Prvo imamo zbog ti sevapa što nam Allah subhanahu wa ta'ala podiže sevape, briše grije. Druga stvar. Ako hoćeš da komšije pozivaš u džamiju. Kako ćeš iz kola da ih pozivaš? Nikako. Ti gas i još ćeš da ga udariš kad prođeš brzo. I on se okrene gdje ga što je pobesnjava. A kad prođeš pored njega, pješice. Pa ga sretneš, pa selamu alaikum, rahmetullahi wabarakatuh, kako si, komšija, šta radiš, dobro, evo ti, vala evo krenu da klanjam i tako dalje. Kogod sretneš, ti sam rekao, vala odu da klanjam, alhamdulillah, molim Allaha da u Kabuli i tako dalje. Dovoljno ti je, ti si ga već pozvao. Ti si ga već pozvao i objasnio mu gdje ćeš, šta ćeš i kako ćeš. Samo da to čovjek uzme u obzir. Da razgovara sa ljudima i da poziva ljude na takav način koji bi to seva bio. Kažem za one normalno koji hoće svoje komšije i kojima nije mezdžid ili džamije previše udaljena. Također čovjek treba da vodi brigu kako o svojoj odeći, također i o džamiji. Čovjek mora da vodi brigu i o džamiji, da džamija bude čista. Da džamija bude čista. Pa ako vidiš nešto da se zaprljalo, nemoj otis i prepričava tamo Allah beše prljava na džamija, nego angažuj se da to ukloniš.
I nemoj da misliš ovo je džamija tog hođe, to je džamija tog muezina, to je džamija tog džemata, to je džamija Allahova kuća, šta si doprinio za Allahovu kuću? Šta si ti doprinio da kažeš hoću ja jednom u godinu dana da se sjetim da očistim u Allahovu kuću? To nije zbog ovog ili zbog onoga, nego zbog mene lično. Hoću da dokažem i da pokažem da volim Allahove kuće i da mi je bitno da su Allahove kuće čiste. Znači da čovjek vodi brigu o čistoći Allahovi kuća. Također da čovjek kad uđe u džamiju da nazove selam. Ako nije počeo namaz, normalno da nazove selam. Ako je počeo namaz, onda tiho da uznemirava, da ne uznemirava klanjače. Što se tiče tehijetul mesdžida, klanjanja dva rekata, islamski učenjaci se razilaze. Da li treba stalno da se klanja tehijetul mesdžid ili ne treba, ali bolje da se klanja, svi se slažu, nego da se muhabeti, da se priči, da se gubi uzaludno vrijeme. Svaki put kad čovjek uđe, treba sjetiti da klanja dva rekata, bolje mu je nego da priča, da muhabeti i ništa, ili da se smije i ništa od toga kasnije da nema. Također čovjek mora da se pazi da ne priča ružne riječi ili govor od koga nema nikakvog hajra. Također čovjek treba da vodi brigu da ne uznemirava klanjače unutar džamije, posebno u safu. Pazite, nije dozvoljeno puno ni da se zbije saf previše. Pa da oni ljudi koji osjećaju se tijesno im cijelo vrijeme ne može da dihne, a kamoli da osjeti rahat ili mir u namazu. Ne treba čak ni previše saf, znači zbijet, nego treba napraviti normalno da saf bude zbijen jedni do drugi, ali da ne bude previše tijesno. Naročito ako se klanjaju teravije, naročito ako se klanjaju neki duži noćni namaz, pa onda čovjeku cijelo vrijeme tijesno ne može se napravi, ne osjeća se rahat i ne osjeća se lijepo i skrušeno u toj džamiji. Također, ne smije čovjek da uzima posebno mjesto gdje mora stalno da klanja na tom mjestu. Ako mu neko sedne na tom mjestu ili počne da klanja, on ga pomeri, ne da mu tu da klanja, to je zabranjeno. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. to je zabranio. Zabranjeno je da se kupuje i prodaje u džamije. Ne smije da se kupuje i prodaje u džamije. Zabranjeno je da čovjek uđe u džamiju i da kaže o ljudi, izgubio sam to i to, da li je neko od vas to vidio. Za vrijeme Allahov poslanika stoji da je došao čovjek pa je rekao na vrata džamije, o ljudi, izgubio sam kamilu, pobjegla mi je kamila, ako je neko vidi, neka mi je vrati. Pa je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao, la radeke Allahu ilik, da Bog da ti je Allah ne vratio. Pazite, Allahov poslanik uči dovu protiv svog džematlije, protiv insana koji je došao tu da traži, kaže da Bog da ti je Allah ne vratio. Zbog čega? Zar je ovo mjesto gdje ljudi obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, da ti uđeš i da se dereš za tvoju kamilu? Nije to mjesto. Ponovo kažemo, šta ima od džamija? Džamija treba da se zna zašta služi. Također čovjek treba da vodi brigu kad, pomenuli smo to, kad jede bijeli ili crni luk, da ne dolazi u džamiju dok dobro ne ukloni taj miris ili taj neugodni miris. Također, hoću još dvije stvari da spomenem i s tim završavamo, nije zabranjeno da se jede i pije u džamiji. Puno ljudi pravi probleme kad se prave iftari. Ne daju da se u džamiji napravi iftar. Nije ovo za jelo i za piće, nije ovo, nije i tako dalje. Nije zabranjeno. Samo treba da se čuva normalno, da se ne prospe, da se ne uprljaju prostirke i tako dalje. Da se zaštiti na najlepši način. Druga stvar, nije zabranjeno da čovjek između namaza legne ili da odspava u džamiji. Za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bilo je ljudi koji su spavali non stop u džamiji. Nisu imali drugu kuću, nisu imali svoj dom, nego su spavali tu, pa im nije Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šta rekao, vama je veliki haram, mora da bežite iz džamije, da naći neko drugo mjesto i tako dalje, nemojte u džamiji. Znači to nije zabranjena stvar, normalno. Nakon ili dok ljudi klanjaju, to ne treba da radi. Kad se pruči ezan ili kad dođu ljudi da klanjaju, čovjek treba da ustane, da promijeni abdest i tako dalje. Toliko za noćas. Sad ćemo pogledat nekoliko slika tih preukrašenih džamija koje odvraćaju ljude od skrušenosti i za koje je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. nagovijestio da će se pojaviti pred kraj ovoga svijeta ili kao predznak sudnjeg dana. Sljedeća tema, ako Bog da inšala, bit će naticanje seljaka, pastira u izgradnji velikih zgrada.
To je poznato i vidjet ćete kako je to Allah subhanahu wa ta'ala učinio za kratko vrijeme, da su se ljudi obogatili, podigli ogromne zgrade, a prije toga su bili pastiri ili pustinjaci koji nisu imali nigdje ništa. Toliko za noć. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sada ćemo pogledati ove slike. أن تدخلني ربي.